Želim da vas informišem da je vlada na današnjoj sjednici usvojila informaciju o realizaciji programa školskih sportskih takmičenja u osnovnim školama, ali i da iskoristim priliku da javnost upoznamo sljedeće. Ministarstvo sporta je od svog osnivanja definisalo školski sport kao jedan od ključnih prioriteta. Naš cilj je da djeci omogućimo i ponudimo fair i jednake mogućnosti da se bave sportom, da što veći broj njih zakorači u svijet sporta, koji će kroz druženje, rekreaciju i učenje doprinijeti njihovom srećnom, zdravom i pravilnom odrastanju. Zato su i prve konkretne terenske aktivnosti ministarstva bile usmjerene na analizu stanja školskog sporta u Crnoj Gori, na osnovu koje je utvrđeno da su školska sportska takmičenja na veoma lošem organizacionom nivou, kao da je školska sportska infrastruktura u većini škola u lošem stanju, zbog čega je bilo nužno hitno djelovati u cilju napređivanja te oblasti. U tom kontekstu podsjetit ću da su Ministarstvo sporta i Ministarstvo prosvjete potpisali sporazum o saradnji u oblasti školskog sporta kojim su definisani ciljevi i odgovornosti za realizaciju zajedničkih aktivnosti u pravcu napređivanja i razvoja sporta u školama. Nakon što smo u maju zajedno sa Ministarstvom prosvjete uradili anketu u kojoj učestvovalo 156 škola, došli smo do zaključka da su dva osnovna izazova u razvoju školskog sporta promocije i njegovo omasovljavanje, kao i uvođenje takmičenja koja bi dala podstrek djeci da se više posvete sportu. Na osnovu urađene analize stanja sistema školskih sportskih sekcija, školske sportske infrastrukture i nastavnih sredstava za sport, također smo utvrdili da u crnogorskim školama postoje optimalni uslovi za realizaciju takmičenja u košarci i odbojci. U dogovoru sa Ministarstvom prosvjete, u cilju lakše koordinacije ukupnog procesa, Ministarstvo sporta preuzelo realizaciju svih aktivnosti koje se odnose na sprovođenje ovih takmičenja. Polazeći od vizije Ministarstva sporta kojom želimo da podignemo svijest kod djece, ali i roditelji i nastavnik o važnosti sporta i njegovoj ulozi u ukupnom razvoju ličnosti djeteta, od socijalizacije i formiranja zdravih stilova života, preko jačanja takmičarskog duha i fair playa, pa do uzdizanja kulta crnogorske reprezentacije, odlučili smo se za KUP sistem takmičenja u košarci i odbojci i to za učenike 6. i 7. razreda. Kao rezultat navedenih aktivnosti Ministarstva sporta imamo prijavljenih 67 osnovnih škola, koje su u sistem takmičenja uključilo oko 2000 djece. Prva utakmica, po prilagođenim pravilima Međunarodnih i Nacionalnih sportskih saveza, održana je prije mjesec i po tačnije 10. novembra i do sada je odigrano ukupno 115 utakmica. U cilju efikasnije organizacije škole su odredile nastavnike fizičkog vaspitanja kao odgovorna lica zadužena za koordinaciju takmičenja na nivou škole. Na zahtjev Ministarstva sporta određeni su i koordinatori po podgrupama. Želim da naglasim da su obaveze koje u tom kontekstu na nivou škole obavljaju koordinatori i nastavnici sprovode kao van nastavne aktivnosti. Shodno dogovoru Ministarstva prosvjete i Ministarstva sporta, imajući u vidu činjenicu da su utakmice van nastavne aktivnosti, Ministarstvo sporta preuzelo i obavezu isplata naknada za nastavnike fizičkog vaspitanja koji su od početka uključeni u realizaciju projekta školskog sporta. Pa tako, imajući u vidu broj odigranih utakmica, utvrđeno je da je potrebno isplatiti 345 naknada za nastavnike, s obzirom na to da je na svakoj utakmici bilo angažovano 3 nastavnika i 6 naknada za koordinatore podgrupa, ukupno u iznosu od preko 6.000 eura. Kako bi sistem takmičenja bio na adekvatan način pripremljen i u njemu učestvovao što veći broj škola, jer je masovno školskih sportskih takmičenja do sada bila najveći problem, također napominjem da je Ministarstvo sporta od maja u stalnoj komunikaciji sa školama u cilju njihovog upoznavanja sa svim organizacionim obavezama u realizaciji sistema školskih takmičenja, kao i u cilju adekvatnog praćenja svih aktivnosti u okviru ovog projekta. Naravno, za dobru organizaciju utakmica zahvalnost dugujemo školama i nastavnicima fizičkog vaspitanja koji učestvuju u sistemu školskog takmičenja i sa kojima Ministarstvo sporta ima jako dobru saradnju. Te u skladu sa tim i današnjim informacijama za cilj isplatu naknada nastavnicima fizičkog vaspitanja na ime učešća u sistemu školskog takmičenja za koje je sredstva obezbijedilo Ministarstvo sporta. Ovaj projekat iziskivao i dodatna materijalna ulaganja, pa je Ministarstvo sporta zatražilo podršku partnera kao i drugih privrednih subjekata od kojih su nam u susret izašli Aerodromi Crne Gore, Luka Bar i Lovćeno osiguranje, koji su promovisani kao sponzori takmičenja i pomogli obezbjeđivanju najprije prevoza za djecu i nastavnike, obezbjeđivanju markera za trening i za utakmice. Također nastavljamo sa realizacijom školskog sporta u drugom polugodištu. Do kraja takmičenja ostaje da se odigra polufinale i finale podgrupa, finale grupe i finalni turnir na kojem će učestvovati po jedan pobjednik iz svake grupe. Kraj takmičenja odigrat će se u maju 2018. godine. Također želio bih da kažem da pored navedenih sponzora, u realizaciji ovog projekta podršku smo dobili od Ministarstva zdravlja u vidu dodatnog angažovanja Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Zavod je bio pripravan prilikom odigravanja utakmica po rasporedu kojim je dostavljen od strane Ministarstva sporta kako bi se obezbijedilo blagovremeno reagovanje u slučaju potencijalnih nezgoda.
Također, kolege iz crnogorskih domova zdravlja su omogućili da sva djeca koja su uključena u takmičenje obave sistematski pregled kako bi im se izdala potrebna ljekarska potvrda predviđena pravilnikom za takmičenje. Hvala za pažnju.